dosta su pokretljivi futbaleri u belim dresovima, ali evo sada dosta dobrih kombinacija u sredini terena. Smederevaca vuče loptu Milisavljević. Da vidimo može li se ubaciti pred gol. Pokušaj udarca, kakva je bila prilika. Sladojević. Dobra lopta na bok, tamo je Nikola Jovanović. Pejović, udarac Pejovića, ali u dobroj koncentraciji su odbrane jednih i drugih. Ovde se za loptu borio Luka Janković i izborio, evo ga Vuk Mitošević koji je odigrao prema Ignjatoviću. Preterao je Ignjatović, sasvim je to izvesno. Evo sada iznenade prilike za goste, šansa i 0-1. 0-1, strelac je igrač u dresu sa brojem 11, Stefan Đurić, njegov treći pogodak ove sezone. Mnogo brzopletosti, puno grešaka u pasu. I evo prilike za Đokića. Dobro je blokiran. Nastavak akcije. Pokušao je, nije uspeo, Krsta Đorđević. I na kraju još jednom Smederevci će izvesti aut i mislim da će nakon toga sudija Đorđević da tačno tako označiti kraj prvog dela utakmice. Da, mi konstatujemo, ide to na prvu stativu, šansa 2-0, 2-0 za goste. Strelac je Dejan Živkov, igrač sa brojem 9, on je zahvatio tu loptu glavom, 0-2 u Smederevu. Janković, Jovović, ponovo Janković, prilika, Novaković nije uspeo da zakači loptu. I malo... Trener Dragan Radojičić u redovima Smedereva koja napada, ovo je Mitošević. Ubačena lopta Đorđević u prilici. Evo prvih uzdaha. Janković, pa kapiten Marković. Lepo sada Krstić. Prilika i gol. 1-1. Odnosno 1-2, oprostite, 1-2, smanjili su Smederevci. Uspeo je da loptu u mrežu ubaci Krsta. Velika borba u kojoj je Balabanović bio uspešan. Tu je Pejović koji je prikrao se, videli ste Otevo loptu, odmah uputio pas za Abdulahija. Bez problema za Aleksandra Stankovića na lopti. A sada greška Smederevaca i vidite veliki broj tih igrača ispao. Sada Mačva ima situaciju 5-3. Ovo je kao na treningu, pridodaje se i šesti igrač na tri odbrambena igrača iz Smedereva, ali je, čini mi se, kapitena Markovića. Okleo je Novaković i sada kontranapad domaći, sada za njih jedna dobra situacija, 5-3. Šansa! Ostaje 1-2. Frekvencija u šestestercu gostiju. Đokić. Udarac. Pored gola. Anović, Krstić, da vidimo. Dobar centar šut, a Branko Nikolić loptu skreće u korner. Dakle, već teče drugi. Šapčani imaju posed Abdulahi. Novaković, nova prilika za Pejovića. Ostaje 1-2. Pustit će možda još ovaj napad Smedereva. Balabanović. Vidović. Milisavljević, evo
možda poslednje prilike, Vidović, skočio je visoki Luković. I samo uzmo da sudija iz Guče označi kraj, što je upravo radio. Pobeda Mačve u Smederevu, drugi neuspeh domaćih, posle poraza od Vršca od 0-2, evo i